Kup Republike Srpske u ženskom fudbalu igra se po prvi put. U finalu su se sastali Leotar i Bjeljinski Radnik. Trebinjke su slavile rezultatom 3:0. Veoma lijep osjećaj, zaista. Kako je bilo igrati? Pa iskreno, onaj ko voli fudbal nije mu teško igrati, iako je jaka bila konkurencija. Jeste da je nedavno otvorena ova konkurencija naša, ali mogu da kažem da su veoma cure spremne da nam se suprostave, iako mi duže vremena treniramo od njih. Biti osvajač Kupa Republike Srpske san je svake igračice fudbala. U Leotaru kažu da je ekipa Radnika bila težak protivnik. Je li bilo teško igrati protiv Radnika? Pa je, stvarno kvalitetna ekipa i sigurno uz dodatni još rada će biti jako teško, jer ovo 3:0 rezultat ne predstavlja stvarno stanje ekipe njihove. Osim Leotara i Radnika, na turniru u Tesliću učešće je uzela i ekipa domaćeg Proletera, Mladosti iz Novog Grada i Sloge iz Petrova.